Pre samo deceniju i po, broj invalidskih penzionera u Srbiji činio je više od trećine ukupnog broja penzionera, a danas je sveden na 17,9%. Statistika Fonda PIO pokazuje da je 1960. godine bilo 40,14% invalidskih penzionera, da bi pre 10 godina došli na cifru od 34%. Od 90-ih konstantno se smanjuje učešće invalidskih penzionera u strukturi. Razlog su pooštreni kriterijumi i nova pravila. Danas se to pravo može ostvariti samo kada se utvrdi potpuni gubitak radne sposobnosti, što znači da se ceni potpuna nesposobnost za obavljanje bilo kakvog posla. Ranije su postojali invalidi različitih kategorija, pa recimo pravo na invalidsku penziju imaju i daktilograf sa povređenom rukom, objašnjavaju u PIO fondu. Najučestalije bolesti koje dovode do gubitka radne sposobnosti su kardiovaskularne. Slede tumori, bolesti kostiju i zglobova, duševni poremećaji. Najveći broj bolesti koje vode invalidsku penziju su kod osiguranika između 55. i 59. godine života, pokazuju posljednje analize PIO fonda.